ekipe Voždovca. Sa druge strane, Katić na golu, ide jedna dubinska lopta, ali ovde reaguje Marko Jovanović glavom, ali uporni su Voždovčani, napad preko Burmaza, ovaj se namešta na levu nogu, dobar pokušaj sa distance i odmah na početku gosti daju do znanja da nisu došli da se brane u Pančevu. Dakle, par minuta. Još uvek čekamo prvi adekvatan pokušaj domaćeg sastava. Evo Neškovića. Nešković duel 1-1, centar šut u peterac. Zakasnio je tamo Boris Burmaz. Mislim da je imao nameru da njega uposli, da mu asistira. Marko Konatar uz levu out liniju. Sada napad domaćina. Ovo može biti opasno. Pokušava tu Pavlov u padu da zahvati tu loptu. Međutim, nije u tome uspeo. Pardon, bio to Pantelić. Nema puno rešenja. Traži Đorđević svoje saigrače. Ide pas za Romanića. Romanić i Konatar na levom boku. Centar šut Konatara u kazneni prostor. Gužva je tamo, ali intervenišu gostujući defanzivci. Dobar pokušaj sa distance. Vukašin Đurđević, dobar pas na polovinu Pančevaca, šansa je sada za goste, velika prilika i to je gol. 21. minut utakmice, samo da proverimo da li ima ofsajd ili ne, sudeći po reakciji igrača gostujućeg tima, nema ofsajda, sve je čisto. Dakle, 1-0 za ekipu Voždovca u 21. minutu utakmice. Čini mi se da je gol postigao Nikša Vujanović, upravo tako, dakle, jedan dubinska lopta, neopreznost kada su defanzivci domaćeg sastava u pitanju. Sve teče novi napad ekipe iz Pančeva, evo Kneževića. Knežević, pa onda Pantelić za Trifunovića, centar šut Veljka Trifunovića. Na drugu stranu šanse sada za goste, pardon, za domaći igrači. Namešta Aleksandar Đorđević. Daje znak vezista domaćeg tima. Dobro nabačena lopta, pokušaj Trifunovića glavom. Ali je Andrija Katić bio dobro postavljen. Đorđević. Romanić. Otvara se Pavlova. Šansa je za domaćina i na kraju brani Andrija Katić. Pokušao je tu i Dušan Pantelić, ali je načinio prekršaj vezista domaćeg tima. Da vidimo to još jednom. Ponovo do Bogdanovića. Ovaj pod pritiskom, ali mirno do Katića. I sada je greš gosti, ovo može biti opasno, dobar nalet, šanse za Trifunovića i ide lopta van okvira gola. Najbolja šansa je u toku, malo čas velika šansa za domaćina. Novi centar šut na drugu stranu, evo šanse za Matić. Nešković pa Mitrović, pas za Burmaza, Burmaz u sredinu, šanse za goste i na kraju Nikša Vujanović. Mogao je da se proslavi Vukašin Đurđević. Đuričić. Ubacuje se Nešković po levoj strani, Nešković i dalje, da li je lopta izašla van terena, i dalje Nešković, centar šut, šanse za goste, velika prilika i brani Mladen Živković. Dobar nalet Voždovca, još jedan u nizu i ponovo velika šansa za ekipu Voždovca. Ovde je umakao Nešković. Nešković i Romanić. Nema više vremena, dakle prvo polovreme je završeno, pokazuje Aleksandar Živković. 1-0. Mitrović. Nikola Đuričić za Burmaza, ovaj je uspeo da prebaci loptu do Nikše Vujanovića. Ovo može biti opasno po gola domaćina Nikše Vujanović, ali Mladen Živković na visini zadatka u ovoj situaciji. 54. minut utakmice, da vidimo još jednom vezista gostujućeg tima. Ostaje dalje 1-0 za Voždovac, evo Kneževića. Knežević i Đuričić, tu je i Matić, centar šut Kneževića, skače Pavlova. Evo dakle, prete Pančevci preko Dušana Pančevci, ali samo za kratko. Pritiskaju Voždovčani, žele drugi pogodak. Nešković za Đurđevića, lopta ide u sredinu, velika prilika za goste. Ide lopta preko gola. 58. minut, Mihajlo Nešković je imao veliku šansu.
Nikita Matić, ali gubi loptu, sve je čisto, nema prekršaja, ovde neoprezan Pavlov, ipak je osvojio loptu napadač Pančevaca, šanse sada za železničar, pokušaj sa distance Evgenija Pavlova, ali je na kraju izborio samo korner, dobro je promešao odbranu protivničke, postigao jedan gol i to protiv Napretka u prvom kolu, centaršut. Na kraju Knežević ponovo šutira, ali pogađa tamo, čini mi se, Lukića. Još jednom Knežević dobro skače, šanse za Pavlova, velika prilika i na kraju Andrija Katić prihvata loptu, aplauz sa tribina. Evo Darija Grgića, onda Romanić, Konatar na levom boku, centar šut Konatara i umalo ta lopta. Centar šuta Grgića, međutim slabo je to učinio, vezista domaćeg tima Lakićević, još jednom Dario Grgić, novi centar šut, šansa je ovde za Marka Jovanović, ali interveniše Aleksandar Lukić, dobija čestit, daje znak vezista domaćeg tima, centar šut, krenuje tamo Katić, ali interveniše Đurđević, gužva i dalje i na kraju. Dakle, Šušnjar i Aleksandar Lukić u duelu u kraju utakmice u Pančevu. Voždovac je osvojio ceo plen na ovom vrućem.